Kako se i očekivalo, danas na sjednici Skupštine prihvaćena je ostavka Marija Nenadića koji je obnašao funkciju kantonalnog premijera u vladi kantona Sarajeva, a prihvaćena je i ostavka Mirze Čelika koji je obnašao funkciju predsjedavajućeg u Skupštini kantona Sarajevo. Kantonalni zastupnici su dali svoje mišljenje, sa 23 glasa za su prihvatili ostavku premijera Marija Nenadića, prihvaćena je ostavka predsjedavajućeg Skupštine Mirze Čelika, a iz kluba Bošnjaka je stigao i prijedlog koji je i usvojen da je predsjedavajući Elvedin Okerić, inače kadar Naroda i pravde. Izglasano je i razrješenje kantonalne vlade i sa 22 glasa za razriješeni su ministri koji su bili do nedavno u ovoj kantonalnoj vladi. Kako je poznato, 9.10. 18 zastupnika je tražilo da se izglasa prijedlog o nepovjerenju kantonalnoj vladi, jer kažu aktuelna vlada je izgubila povjerenje skupštinske većine. Nedugo zatim i sam premijer Nenadić je podnio svoju ostavku, ukazavši da na taj način želi da ubrza sam proces uspostave nove vlasti u kantonu Sarajevu. Evo što je na kraju svog mandata kazao sam Mario Nenadić, ali i pojedini zastupnici u Skupštini kantona Sarajeva. Da smo radili izuzetno teškim uslovima bez neophodne skupštinske većine za izglasavanje i rješavanje pitanja koja su od važnosti za život građana kantona. Jasno je da vlada kantona, kao i svaka druga, mora imati političku podršku i prohodnost u donošenju hitnih odluka i ubrzavanju pokrenutih procesa, što u zadnje vrijeme, posebno se u razdu osjetlo, ova vlada nije imala. Ono što je jako važno istaći da je ovo vlada iza koje nije ostala ni jedna afera, radila je sa vrlo teškom skupštinskom većinom od samo 18 ruku, učinili su onoliko koliko su mogli. Hvala Bogu, kanton Sarajevo je ipak, da kažem, ovaj jedan težak period pandemije ostao na nogama, kolokvijalno kazano. Prije samog početka sjednice Harisu Zahiragiću, inače kadru SDA, dodijeljen je mandat zastupnika u kantonalnoj skupštini. Naime, prije nekoliko dana Samra Ćosić Hajdarević je dala ostavku na poziciju kantonalne zastupnice, tako da je Zahiragić danas svečano položio zakletvu. Inače, evo, za danas je poznato ko će biti predsjedavajući u kantonalnoj skupštini, ali evo, kako kažu iz četvorke, odnosno stranaka koji čine četvorku, razgovori su u toku kada je u pitanju pozicija premijera u kantonu Sarajevo. Kažu, opticaju je nekoliko imena, ali evo, nadaju se da će do kraja godine biti poznato i ime premijera, ali i sama vlada u kantonu Sarajevo. Za ovo javljanje toliko.